Poštovani gledalci, prijatelji sporta, dobar prijem sa gradskog stadiona u Kruševcu. Vidite sudijsku trojku na čelu sa Markom Srećkovićem, da koji izvode današnje rivale. Sa leve strane je Kugovede Trajala, sa izvan ekipi Žarkovo, iz igre izlazi igrač sa brojem 77. Thank you.
Znači, je kraj u tehnici u Krušicu, Kran Žarkovo 0-0.